Turnirom u Ugljaviku u nedjelju 5. juna počinje četvrto prvenstvo Republike Srpske u basketu 3x3. Ovogodišnje izdanje turnira biće igrano u 21. lokalnoj zajednici, najavili su ovo predsjednik Košarkaškog saveza Republike Srpske Aleksandar Đurđević i predsjednik 3x3 saveza Republike Srpske Ljubiša Šikarac na konferenciji održanoj u Bijeljini. Nakon 21. turnira dobit ćemo šampiona ligaškog dijela prvenstva koji će biti znači ekipa koja je skupila najveći broj bodova u tih 21 turnir i ona kao šampion lige nastupit će na finalnom prvenstvu Austrije u Beču 20. i 21. augusta. Taj turnir ima status challengera i znači sve ekipe koje budu na tom turniru borit će se da prođu na daljnje takmičenje, to je World Tour. Po završetku ligaškog dijela bit će održani finalni turnir prvenstva Republike Srpske. Gdje ćemo dobiti šampiona Republike Srpske u basketu. Trenutno smo u proceduri da pokušamo, obezbijedimo da i šampion Republike Srpske nastavi svoje takmičenje na nekom od tih Challengera ili Masters turnira. Šikarac je istakao da je cilj 3x3 Saveza i Lige da se proširi na sve gradove. Osim 21. ovog grada, dobit će još nekoliko gradova pozivnice gdje će njihovi turniri dobiti wild card za finalni turnir koji će biti krajem augusta mjeseca ove godine. I još jedna stvar koju želim da napomenem, znači osim ove Lige Republike Srpske, u Republici Srpskoj postoje dva satelita turnira. Jedan je na Palama, drugi je u Prnjavoru, to su dva trenutno najkvalitetnija turnira u Bosni i Hercegovini i njihovi pobjednici također se plasiraju na Challenger turnire. Na prvenstvo 3x3 ponosni su iz Košarkaškog saveza Srpske. Prvi čovjek saveza istakao je da je ovo takmičenje najorganizovanije na teritoriji BiH. Evo i Košarkaški savez Republike Srpske je od ove godine odlučio da se još aktivnije uključi u samu organizaciju, podršku organizaciji 3x3 Republika Srpska, tako da će Košarkaški savez, da kažem, omogućiti da pobjednik Lige Republike Srpske ide na Challenger u Austriju. To je jedna novina od ove godine, također novina, odnosno sve prethodne godine će biti i to da organizacija sama bude dosta ozbiljnija, da postoji disciplinska i materijalna odgovornost svih učesnika, da jednostavno to bude maltene formalna liga kao što je prva Liga Republike Srpske, da ne može neko da napravi problem na jednom turniru pa da se pojavi odmah na sljedećem. Dakle, imamo bodovanje, imamo disciplinsku materijalnu odgovornost. Ono što je važno napomenuti, basket 3x3 je u velikoj ekspanziji, to je sport koji je od nedavno olimpijski sport, to je sport gdje je Srbija prvak svijeta, gdje Srbija ima ozbiljnu organizaciju, gdje je savez maksimalno uključen, Košarkaški savez Srbije, organizaciju tih turnira, i ono što nam je neka zajednička namjera je da težimo ka tom stepenu organizacije koji postoji u Srbiji i da ovaj sport u Republici Srpskoj dignemo na još jedan viši nivo u odnosu na ono kako je bilo do sada. Domaćin karavana Lige u basketu 3x3 biće Petrovo, Bratunac, Banja Luka, Trn, Modriča, Doboj, Kozarska Dubica, Laktaši, Novi Grad, Prnjavor, Šipovo, Lopare, Šamac, Istočni Drvar, Brod, Prijedor, Gradiška, Bijeljina, Teslić i Derventa. Iz Saveza 3x3 su izrazili zahvalnost Kabinetu predsjednika Republike i Ministarstvu porodice, omladine i sporta koji su ih pratili svih ovih godina. I ove godine svi turniri će biti prenošeni uživo.